Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama opštine Odžaci dobitnik je nagrade 22. oktobar za najveći doprinos u oblasti humanitarnog rada. Nagradu koja se sastoji od povelje opštine Odžaci i Zlatnika kao posebne nagrade dobitnicima su uručili predsjednica opštine Latinka Vasiljković i predsjednik Skupštine opštine Goran Đaković. Nagrada 22. oktobar predstavlja priznanje koje je ustanovljeno povodom dana oslobođenja i kolonizacije opštine Odžaci i ponovo je dodeljeno nakon pauze do 20. godina. Pored Udruženja za pomoć nedovoljno razvijenim osobama opštine Odžaci, dobitnici ove nagrade su i predškolska ustanova Poletarac za izuzetna dostignuća u oblasti obrazovanja, kompanija Magna Sitting za izuzetna dostignuća u oblasti privrede, Bojan Bašić za najbolje postignute rezultate u oblasti naučno-istraživačkog rada i odbojkaški reprezentativac Goran Škundrić za postignute rezultate u oblasti sporta. Ono što želim da naglasim je da smo ove godine dobili Povelju 22. oktobar, znači koja se dodelila za izuzetni doprinos u socijalnom i humanitarnom radu. Mislim da je lokalna samouprava uspela da prepozna značaj ove usluge, uspela da prepozna potrebe naše dece, da naša deca budu u prirodnom okruženju, da budu ravnopravni članovi naše zajednice, ali mislim da je ovo i podrška i ovaj neki vid priznanja za svu našu decu, za sve nas roditelje koji smo evo u prethodnom periodu se svojski trudili da se pokažemo javnosti, da progovorimo o našim potrebama, ali i da upoznamo lokalnu zajednicu sa našim uspesima i sa našim vidom jednog, da kažemo, aktivnog uključenja u kompletan život lokalne zajednice koje pripadamo. Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama opštine Odžaci osnovano je u januaru 2005. godine sa ciljem da se pomogne osobama sa smetnjama u razvoju i višestrukim smetnjama u razvoju, kao i njihovim roditeljima i drugim članovima njihovih porodica. Udruženje je počelo sa radom projektom koji je finansirala organizacija Save the Children i takozvane biblioteke igračaka koja nudila zabavni deo programa i tada je udruženje imalo samo 7 korisnika. Danas ovo udruženje ima 20 korisnika starosti od 10 do preko 50 godina i korisnicima nudi celodnevni boravak koji je usmeren na socijalizaciju, društvene i zabavne aktivnosti, dok je edukativni rad individualno prilagođen korisnicima. Jako veliku podršku udruženje ima od strane lokalne samouprave, a zahvaljujući projektima kako na republičkom, tako i na pokrajinskom nivou, sredili su prostor i stvorili prijatan ambijent za svoje korisnike i osposobili kadrove. Zahvaljujući mukotrpnom radu zaposlenih u udruženju, postali su prepoznatljivi po humanitarnom radu na teritoriji cele Odžačke opštine.